Posle podele bodova u premijernom susretu protiv Sloge iz Kraljeva na domaćem terenu, fudbaleri Radničkog trpili su brojne kritike navijača i pirotske fudbalske javnosti zbog nešto slabije igre i rezultata. Priliku za popravni Beli će imati već u nedelju na gostovanju u imenjaku Radničkom u Sremskoj Mitrovici. Ja poštujem svakog navijača Pirota i mišljenje i taj ko je došao na utakmicu i ko navija za Radnički iz Pirota ima svo pravo da traži uvek od ekipe najviše. Naravno da i nas u klubu i želja i stručnog štaba da ekipa bude reprezentativna, da bude agresivna, da stvara mnogo šansi i da daje golove. Ono što je realnost do tog momenta ćemo malo sačekati, možda bude i pre nego što smo zamislili. Pola ekipe je promenjeno, imamo kvaliteta, priključuju nam se igrači u hodu i mislim da ćemo vrlo brzo biti na nivou od prošle godine. Protivnik je, kako se to kaže, skeniran do tančina. Ekipa koja igra jednostavan fudbal kao i Sloga iz Kraljeva, dugim loptama se traže napadači, igra se tranziciono, mi smo različita ekipa i ja verujem, duboko verujem da pored toga što mi je obaveza da osvojam bodove, obaveza mi je i da predvodim jednu ekipu koja će se različito predstavljati fudbalskoj javnosti i koja će igrati kvalitetniji fudbal od ostatka lige. Ja mislim da je fudbalski klub Radnički i navijači Pirota da su zaslužili da imaju takvu ekipu kojom će se ponositi načinom kako se dolazi do bodova, ne samo osvajanjem bodova. Ekipa će u Sremskoj Mitrovici biti jača za oporavljenog Mirkovića i Novajliju golmana Trkulju. Čekaju se Milošević i Petrović. Uroš Mirković je se priključio tokom nedelje, on je u konkurenciji za tim. Marko Trkulja je naš igrač na pozornici, već ima pravo da igra i pored njih Nemanja Milošević trenira sa Blagom Poštedom, on će od narednog ponedeljka se priključi treninzima, isto kao i Strahinja Petrović koji neće biti u protokolu za utakmicu sa Radničkim, ali će biti za utakmicu sa... Ekspedicija Pirotskog Radničkog put Sremske Mitrovice kreće sutra u popodnevnim satima i prenoći će u Beogradu. Utakmica protiv imenjaka Radničkog u Sremskoj Mitrovici je na programu u nedelju od 17 sati.